الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je stvorio da obožajemo Allaha dželešanu. Njemu zahvala pripada jer nam je omogućio da se danas ovdje družimo u miru i blagostanju, da izučajemo životopis Allahovog miljenika, da se potpomažemo na putu dobra. Salavate, selame, šaljemo našem poslaniku, alejhi salatu wasalam, Allahu miljeniku, njegovim ashabima i svim ljudima koji slijede Božijeg poslanika na putu istine do sudnjega dana. Uvaženo braće i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prije nego počnemo govoriti o temi koju ste vi svi vidjeli, Allahov poslanik najbolji uzor, radeći baš po hadisu Allahov poslanika, ali se dati u kojem kaže nije zahvalan Allah onaj ko ne zahvaljuje ljudima, obaveza svima nama je da se zahvalimo svima onima koji su na bilo koji način učestvovali u organiziranju ovog današnjeg velikog skupa. Svakako, opet posebna zahvala našoj šuri koja je pokrovitelj ovog skupa. Ja molim uzvišnog Allaha Đelešanu da im podari svako dobro, da im oprosti grijehe i da ju učvrsti na putu istine i da im pomogne u realiziranju ovakvih i sličnih projekata. Braćo moja draga, govoriti o Allahovom poslaniku, alejhi salatu wasalam, je veoma teško. Veoma je teško govoriti meni, znajući koliko je insan slabašan i koliko je daleko od sunneta Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam. Ali nekada čovjek bude u situaciji da ljudima nešto kazuje, a možda on te stvari nekada ne može sve ni da praktikuje. U svakom slučaju, zašto ova tema i zašto ova tribina? Prva stvar, mi živimo u vremenu poremećenih parametara ljudske vrijednosti. Pa se danas na svjetskoj sceni pokušaje ljudima nametnuti da je neko vrijedan ko ne zaslužuje tu pažnju toliko niti slijeđenje. S druge strane, ako pogledamo u hal i stanje muslimana, vidjet ćemo da veoma malo poznaju Muhammeda alejhi salatu wasalam. Oni kao muslimani ne znaju o Allahom poslaniku mnogo toga. A šta mislite onda kako je sa onima koji su nemuslimani i koji imaju priliku da slušaju Božijeg poslanika alejhi salatu wasalam od oni koji imaju za cilj da Allahom poslanika prikažu u najgorim svjetlu. Ova tribina je iz razloga što je u zadnjih nekoliko godina, pa možda i zadnjih 10 godina, aktualna tema, pogotovo na zapadu, govor o Božijem poslaniku, alejhi salatu wasalam, i njegovo predstavljanje na način, jedan gnusan način, pa ovakva tribina je pokušaj da se ljudima pokaže i dokaže autentično ko je to zaista Muhammed, alejhi salatu wasalam. Ova naša tribina ima nekoliko dijelova, imamo jedan kraći uvod, imamo nekoliko odlika Allahovog poslanika kako bi vidjeli kakvo mjesto poslanik ima kod Allaha Đelešanu. Nakon toga ćemo spomenuti nekoliko primjera iz njegovog života, a imao sam veliki problem da vam provjerim nekoliko primjera iz njegovog života jer je to jedna velika bašta prepuna mirisnog cvijeta
pa sam imao veliki problem da spomenemo samo nekoliko primjera iz njegovog života. Nakon toga ćemo spomenuti nekoliko primjera njegovih sahaba, kako su oni živjeli, jer da neko ne pomisli da mi danas ne možemo slijediti Božijeg poslanika i na kraju nekoliko obaveza prema Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam. Braću moja draga i uvaženi sestre, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala stvorio je čovjeka samo s jednim ciljem, a to je da obožaje Allaha dželešanu. Nažalost, velik broj ljudi čovječanstva ne zna ovu činjenicu. Ljudi ustaju, bude se, rade, spavaju, iz dana u dan prolazi njihov život, a ne znaju zašto su na dunjalu. Allah dželešanu kaže jasno u Kur'anu: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ljude i džine, poslušajte ovu frazu, ljude i džine nisam stvorio ni sa tim ciljem, osim da Allah obožava. Pa je čovjek na zemlji stvoren s ciljem. Ovaj naš život je ispit. Pogledajte kada ste na fakultetu, treba ti 5 ili 10 dana da pripremiš jedan ispit. A zamislite onda kakav nas čeka ispit na sudnjem danu kad se za njega pripremamo cijeli život. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Allah je stvorio život i stvorio je smrt da bi vas iskušao kako ćete se ponašati. Pa smo mi tu, braću moja draga, s ciljem. Ovo je ispit. Pa je Allah dželešanu slao svoje poslanike kroz historiju da ljudima pojasni koga obožavati, Allaha, i kako ga obožavati. Pa je posljednji poslanik u plejadi i dugom nizu poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, Allahu miljeni, najbolje stvorenje koje je kročilo zemlju, poslan je cijelom čovječanstvu. Nemojte sebi dozvoliti da nasjednete na priču ljudi koji ne znaju islam pa kažu Muhammed je poslan Arapima. Ne. Muhammed alejhi salatu vesselam je poslan cijelom čovječanstvu. I logično je, ako nema poslanika posle njega, do sudnjeg dana, i njegova objava je posljednja objava, onda je logično da je poslan cijelom čovječanstvu, a govorit ćemo poslije o tome sa dokazima. Allah dželešanu ga je učinio uzorom i svi ljudi, bez obzira ko bili, bogati ili siromašni, ugledi ili manji ugledi, na funkciji ili ne, imaju u Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam, divan uzor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Doista vi imate divan uzor u Božijem poslaniku. Ja Rab, ko nam je odabrao uzora? Odabrao ga uzvišeni Allah dželešanu. Pa braću moja draga, velika je čas biti sljedbenik Muhammeda alejhi salatu vesselam. Jedna od odlika Muhammeda a.s. jeste i činjenica da je njegova biografija zapisana sa lancem prenosilaca. Na njega se ne može slagati. Njegova biografija je dostupna svima sa lancem prenosilaca. To nema u historiji čovječanstva osim tu, kod Muhammeda a.s. Kaže predaja, taj prenosio tog, taj prenosio tog, da je Muhammed uradio to. Pa imamo lanac prenosilaca da vidimo je li ta vijest istinita. Nažalost, druge religije nemaju lanac prenosilaca za svoju nebesku knjigu, ali imamo lanac prenosilaca za biografiju Muhammeda alejhi salatu vesselam. Da ne ispadne da mi sebe palimo. Ljudi, objektivni nevjernici, jedan od njih je Michael Hart, američki pisac, 1987. godine napisao je poznatu knjigu, koju? 100 najvećih ličnosti u historiji i koga je stavio, kao nevijeni. Ko je number one? Stavio je Muhammed alejhi salatu vesselam, fe šehide šahidu min ehliha, pa je posvjedočio neko
mimo muslimana da je Muhammed alejhi salatu vesselam najbolja osoba koja je kročila planetom. Ne bih da vam navodim njegove citate u kojima on pojašnjava zašto je Muhammed alejhi salatu vesselam najbolji insan, kaže on je uspio da objedini dunjaluk i da objedini ahiret i vjerska i dunjalučka pitanja. Muhammed alejhi salatu vesselam je objedinio iako nije imao predispozicije. Kaže, većina ljudi koji ću staviti u ovu knjigu su, kaže, ljudi koji su živjeli u velikim civilizacijama, njihovi roditelji su bili kraljevi, bogataši. Muhammed alejhi salam je bio jetim. Odrastao u Arapi, kod Arapa, na arapskom poluotoku koji u to vrijeme bio daleko od bilo kakve civilizacije i bio je, znači nepismen, nije znao pisati, ali napravio je, šta? Revoluciju u čovječanstvu. Svojim ponašanjem i svojim edebom. O njemu su napisane knjige, o njemu su napisane kaside, održana predavanja, simpozi i mnogo toga. Zato je meni bilo veoma teško da u jednom predavanju od sat vremena predstavimo najboljeg insana koji je kročio zemljom. Pogledajte samo. Kako je kod nas na dunjalu kada neko kao insan ugledan uživa ugled kod ljudi, pa kažu on obnaša to, on je takav, on je takav. A možda je taj insan kod Allaha ne vrijedi ništa. Jedne prilike Božji poslanik sjedi sa ashabima, pa je prošao pored njih insan ono ugledan, lijepo odijelo. Kaže Božji poslanik, šta kažete za ovo? Pa kažu Allahu poslaniče, to je uglednik. On kad nešto zatraži, da mu se. On kad se za nekog zauzme, to se ispuni. Kad ode prositi djevojku, to mu dadnu. Pa je Božji poslanik ušutio. Pa je naišao drugi čovjek, siromašan, njegova odjeća je bila nikakva. Kaže Božji poslanik, a šta je ovaj, kakav je ovaj? Kažu Allahu poslaniče, bijeda, sirotinja, niko se ne osvrće njemu. Kaže Allahu poslanik, ovo je bitno. Kakav si kod Allaha? Ova je, kaže, bolji od onog malo prije kad bi se njih napunila zemaljska kugla. Ja rab. Ja rab, kolika razlika može biti između dva insana. Kaže, ovaj vaš siromašni, pocijepani, bolji je od onog malo prije kada bi se napunila zemaljska kugla. Kod koga je bolji? Kod Allaha. Pa je najbitnija stvar, kakav si kod Allaha. Pogledajte kakav je Boži poslanik kod Allaha. Allah Dželešanu u Kur'anu nije spominjao njegov fizički izgled, već je spomenuo njegov moral. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ نُون وَالْقَلَمِ وَمَا يَسْطُرُونَ مَا أَنْتَ بِنِعْمَةِ رَبِّكَ بِمَجْنُونَ وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ Allah Jalešanu kaže, o Muhammede, doista si ti na visokom stepenu morala. Kod Allah subhanahu wa ta'ala, također Allah ga učinio uzorom لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ نُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Pa kaže Allah Jalešanu, doista vi u poslaniku imate divan uzor. Također, Allah ga je poslao kao milu svjetovima. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Mi te nismo poslali ni s kakvim ciljem, osim kao milu svjetovima. I doista oni koji su objektivni, kada pogledaju njegov životopis, vide da je on bio milost svjetovima. Ne samo muslimanima, svjetovima, a pokušat ćemo to djelimično i dokazati. Također, onaj ko hoće da ga Allah zavoli, ja rab, ima li veće počasti na planeti nego da te Allah zavoli? Ko hoće da ga Allah zavoli, neka slijedi Muhammed alejhi salatu vesselam, kaže Allah dželešanu, قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهَ Reci, ako volite Allaha, mene slijedite, Muhammed alejhi salatu vesselam, pa će vas Allah zavoliti. Reci, ako Allaha volite i tvrdite, a moramo ga voliti, mene slijedite, pa će vas Allah zavoliti. Pa je to odlika
da je Muhammed a.s.v. način kako da te zavoli Allah dželešanu. Isto tako, pokornost njemu je pokornost Allahu. Kad se pokoriš poslaniku, ti si pokoran Allahu, kaže uzvišeni Allah, وَمَنْ يُطِعَ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهُ. Onaj ko je pokoran poslaniku, pokoran je i Allahu. Isto tako, Allah dželešanu u Kur'anu, velik broj poslanika kada ih doziva, doziva ih imenom. I nema ništa u tome, to da ja bi loše. Osim Muhammed a.s.v. zbog veličine njegovog mjesta kod Allaha, Allah ga nikad nije dozvao o Muhammede. Sve poslanike, o Nuh, o Musa, o Ibrahime, osim o Muhammede. Iz poštovanja kaže, ja ejuhan nebi, o vjerovjesniče, ja ejuhan rasul, o poslaniče. Pa ga Allah dželešanu ne želi dozvati imenom, već ga poziva njegovom misijom poslaničkom. Isto tako, od njegovih vrlina jeste i činjenica da je kada je Allah dželešanu dozvolio da učini Isra vel Mi'raj, došao je iz Mekke u Jerusalem, tu je klanjao svim poslanicima, što ukazuje koliko je veliko njegovo mjesto, da je predvodio sve poslanike. Vratimo se našim poslaniku, ali se vratimo se nam pokušajući u jednoj velikoj bašti prepunoj divnog, mirišljivog cvijeća, da uzmemo samo nekoliko cvjetova. Pa počnemo njegov odnos prema Allahu dželešanu. Allahu poslanik vezivao je srce svoje za gospodara do te mjeri da je u noćnom, dobrovoljnom namazu toliko stajao, toliko plakao, da su mu noge oticale. Pa mu kaže Aisha jedne prilike, Allahu poslaniće, tebi Allah oprostio sve ono što si učinio, i prije i poslije. Što toliko plaćeš, što toliko i vadetiš? Pa joj Boži poslanik da odgovor kaže, ja Aisha, efe da akunu abden šakura, zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Ja Rab, taj Allah poslanik, znao je doći kući, kaže svojim suprugama, ima ništa za jest? Kažu, nema ništa. Kaže, ja ću taj dan postati. Znao je vezati kamen na svoj stoma od glavi, ali kaže, kako da ne budem Allahu zahvalan? Pa gdje smo mi, ja, subhanallah, gdje smo mi, imamo auta, imamo kuće, imamo mobitele, imamo laptope, sve imamo. Koliko mi zahvaljujemo Allahu dželešanu. Pogledajte, mi znamo da je porodica najbitnija ćelija društva. Pogledajte odnos Božijeg poslanika prema njegovoj porodici. Vi imate na zapadu nekada želi da Božijeg poslanika prikažu u lošoj slici njegov odnos prema suprugama. Božijeg poslanika a.s.v. je taj koji je postavio historijsko pravilo. Ako neko želi da se natječi u dobroti, znate gdje se kod nas natječi? Kakav ćeš biti prema ženi i prema djeci? Kaže Allahu poslanik, hajrukum, hajrukum li ehlikum. Najbolji među vama su oni koji su najbolji prema svojim suprugama i djeci. Hoćeš da budeš dobar? E ovdje se natječi. Ne trebaš se natjecati negdje drugo. Ovdje se dokaziva kakav si prema svojoj supruzi i kakav si prema svojoj djeci. Hajrukum, hajrukum li ehlikum. Najbolji među vama su oni koji su najbolji prema ženi. Isto tako, Boži poslanik bio je kadija, bio je muftija, bio je imam, bio je vojskovođa, bio je poslanik, imao žene, imao djecu i opet ima vremena da odvoji vrijeme, da se zabavlja sa svojom suprugom, sa Aishom radijallahu ta'ala, dva puta se utrkivao. Da li se neko od nas ikad utrkivao sa svojom ženom? Ama ne imamo vremena. Dva puta, jednom pobjedla Aisha, pa prošlo vremena, kaže Boži poslanik, hajde se opet utrkujemo. Pa je Boži poslanik pobjedio, kaže, e to ti je za onu prvu pobjedu. Boži poslanik, ja, Rab, ima vremena da se utrkuje sa svojom suprugom. Isto tako kaže Aisha, na darabe Rasulullahi sallallahu alaihi sallam, hadimen lehu vada ima ra'eten. Nikad poslanik nije udario svojom rukom slugu, niti ženu. Gdje su oni veliki muslimani koji svakim danom mijenjaju ženama šljive, nekad na desnom oku, nekad na lijevom. I još kaže, sunnetlija i tako dalje. Evo sunneta, ovo je sunnet. Nikad poslanik nije udario svoju suprugu. Isto tako, pogledajte tog insana i tog postupka.
Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kada bi pila vodu iz čaše, pa dodala Božijem poslaniku, on bi čašu okrenuo da stavi svoja usta na mjesto gdje sam ja pila. Kada bi, kaže, jela mjesto sa neke kosti pa njemu dala, on bi uzeo tu kost, okrenuo bi da stavi svoja usta na mjesto gdje su bila moja usta, kaže komentator Kur'ana, kaže, iskazujući svoju ljubav prema suprugama. Ja, Rab, jeste li vidjeli tu romantiku? Jeste li vidjeli tu ljubav? Poznajete li vi takvu ljubav? Isto tako, pomagao u kućanskim poslovima. Muhammed alejhi selam, Allahov miljenik, pomagao u kući. Ma papučar, kaže, jedno u mjesec dana opro ženi suđe. Čast nije najveća da ženi opri suđe, da slijedi Muhammed alejhi selatu wassalam. Isto tako, primatao je njihove savjete u velikim, krucijalnim pitanjima, u bitkama. Boži poslanik pita sve supruge, pa prihvati njihovo mišljenje. Tu je Muhammed alejhi selatu wassalam sa svojim suprugama. Pa ko hoće sunnet, ko hoće slatku porodicu, ko hoće ambijent lijep, samo sunnet Božijeg poslanika alejhi selatu wassalam. Pogledajte njegov odnos prema komšijama. Koliko je hadisa u islamu o komšijama. A većina hadisa je općenita, što znači, bez obzira komšija bio musliman ili nemusliman, bio bogat ili ne, bio rođak ili ne, moramo biti dobri prema komšijama. Allahov poslanik je postavio čovječanstvu pravila ponašanja prema komšiji. Čak je doveo u pitanje vjeru insana koji nije dobar prema komšiji. Kažeš, ja sam musliman dobar, ali nisam dobar prema komšiji. Ne može. Kaže Allah poslanik, ovo je jedan od najtežih načina izražavanja u arapskom jeziku. Kaže, tako mi Allaha nije vjernik. Tako mi Allaha nije vjernik. Pa je ponovio tri puta. Tako mi Allaha nije vjernik. Kaže Allah poslanik, ko to nije vjernik? Nije, kaže, vjernik onaj od čijeg zla nije siguran njegov komšija. Ako imaš komšiju i nije siguran od tvog zla, Boži ti poslanik ne bira vjeru. Pa se snaži. Isto tako, jedne prilike mu dolazi, da vam samo kažem jedno pravilo, svi hadisi koji spominjemo su vjerodostojni. Jer pravilo je kod mene da nikad ne spominjem hadise koji nisu vjerodostojni. Došli su mu jedne prilike i kažu, Allahu poslaniče, ima jedna žena, spominje se da mnogo posti, i mnogo namaz klanja, i mnogo sadake daje, dobrovoljno svega svakako, ali kaže svojim jezikom vrijeđa komšije. Šta bi mi rekli danas za muslimana da kažu, ovaj musliman i klanja, i posti, i daje sadaku, ali eto, uznemirava komšije. Ma dobar ko kruh, tako bi mi rekli. Kaže Boži poslanik, ona će, kaže, u džehennem. Ja, Rab. Kaže, ima druga žena, veoma malo klanja dobrovoljni namaz, veoma malo sadaki, veoma malo posta, ali kaže, od njenog jezika su mirne komšije, kaže, ona će u džehennem. Pa zbog komšije možeš u džehennem i u džennet. Isto tako, Allahov poslanik alejhiselam je bio najveći borac protiv diskriminacije rasni. Pogledajte danas, cijeli svijet je zasnovan na tome, bijel, crn, koji pasoš imaš i tako dalje. Kod poslanika alejhiselam to nije bilo. Muezin, znate kako je, šta mislite, koja je čast biti muezin poslanikov, alejhiselam. Bila crni, bila iz Abesinije bio Božji poslanik, alejhiselam muezin. Njegova odgajateljica, njegova dojilja Umu Ejmet iz Abesinije. Selman el Farisi iz Persije, Suhejb Rumi, porijeklom od Rimljana i tako dalje. Boži poslanik alejhiselam nije dopuštao ljudima da se vrednuju po rasnoj osnovi. Jedne prilike Ebu Zer je bila ukazao, o sine crnkinji. Pa mu kaže Allahov poslanik, o Ebu Zer, Ebu Zer je jedan od, hajde kažemo, vodećih ashaba. Ali to nije spriječilo Božijeg poslanika da mu to negira. Kaže mu Ebu Zer, zar si ga uvijedio po njegovoj materi što je ona crna? Inneke imrugun fike džahilije, doista si pisan u kojem još ima džahilijeta. Nema rasne podjele u islamu i to je najveća prednost islama. Da čovjek iz Rusije, iz Amerike, iz Australije i iz Bosne može svojim islamom prestići sve Arape. To je prednost islama. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum.
doista su kod Allaha najbolji oni koji se najviše boji. Ne gleda se u boju koži, ne gleda se u bogatstvo, ne gleda se u izgled, ne gleda se u porijeklo. Koliko se Allaha bojiš? Isto tako, Boži poslanik, gledajući današnje stanje političara i mnogo drugih, kako svojim porodicama daju privilegije, Boži poslanik, alejhi salatu vesselam, svojoj porodici nije davao nikakve privilegije. Najveći uzor kako treba da perceraju te relacije. Dolazi mu Fatima, njegova čerka, mezimica, Fatima. Alija prenosi hadis, kaže, Fatima je se umarala meljući žito. Pa je došla jednog dana, Boži poslanik kaže, Allahom poslaniće, možeš li mi dati jednog roba, slugu, da on meni mjesto mene, ispucale su mi ruke. Pa kaže Boži poslanik, možda te poluči nečemu što je bolje od toga. Kad legneš, kaže, spavat, reci 34 puta, elhamdulillah, Allahu ekber, 33 puta, subhanallah, i 33 puta, elhamdulillah. Kaže, to ti je bolje od slugi. Idi kući, nema slugi. Subhanallah il avlin. A pogledajte danas, ovo ja govorim, ja sam došao od tog izbosni. Kod nas, ako je predsjednik mjesne zajednice, odmah sve što ima funkcija oko sebe, podijeli svojoj familiji i svojim rođacima. A da ne govorim ako je ministar i ako je poviš njega. Kod Allahu poslanika, ali se radu selam, nije bilo toga. Pogledajte njegov odnos prema kategoriji ljudi koji niko ne voli, siromasi. Allahu poslanik je postavio jedno veliko pravilo. Kaže, es-sa'i ala al-aghmalati wal-miskini kal-mujahid fi sabilillah. Onaj ko brini o čovjeku siromahu i ko brine o udovici, ženi koja nema muža, on je na stepenu borca na Allahovom putu. Čovjek otišao da dade svoj život za islam. Ovaj s druge strane brine se o siromahu i brine se o udovici, mi dvojica smo na istom stepenu. Ili kaže, on je na stepenu čovjeka koji cijeli dan posti, a cijelu noć klanja noćni namaz. Ja, Rab, je li moguće da je ovoj vjeri tolika nagrada za izanak koji brine o vjeri, kao onaj ko cijeli dan posti i svaku noć, cijelu noć klanja. To je islam. To je Muhammed alejhi salatu vesselam. Njegove žene su slijedile taj sunnet. Kaže Aisha radijallahu ta'ala, na jedne prilike mi je došla žena prosjekinja sa dvije kćerke. Pa sam pretražila svoju kuću, svu, i našla jednu datulu. Ja, Rab, pogledajte poslaničke kući. Šta mislite da dođete sa šleperom u kuću ili u magazine naših nekih ministara ili nekoga na funkciji? To bi trebalo, znači, kamionima izvoziti. Kod Božijeg poslanika, ali se da, to je sa nam jedna datula u kući. Kaže Iša, pa sam dala tu jednu datulu, pa je ta žena, kaže, popolovila tu datulu i dala svojim čirkama. Pa kada je došao Boži poslanik, ja sam mu to spomenula, pa kaže Allah poslanik, alejhi salatu vesselam, koga Allah obskrbi sa ženskim djetetom i on ga pazi i odgaja, to će mu biti, kaže, zaštita od vatri na sudnjem danu. Pa pogledajte, supruge Božijeg poslanika spremne su da dadu zadnju datulu iz svoje kuće. Idemo dalje. Odnos Božijeg poslanika prema nevjernicima iz njegovog okruženja. Kaže Allah poslanik da je muslimanima kazao kako je veliko mjesto nemuslimana u društvu do te mjere da mu ne bi učinio nepravdu. Kaže Allah poslanik, ite u da'vatel madnumi, vode u inkane kafira, bojte se dode mazluma. Neko kome je učinio nepravda, kaže, makar bio nevjernik, između njega i Allaha nema zastora. U islamu ne možeš reći, idem prodat auto, je li nemusliman, jest, ma povalča, njemu ne vedam od toga. Ne može, haram, haram. Taj nevjernik kad dovi protiv tebe, ako smo učinio nepravdu, između njega i Allaha nema zastora. Allah mu prima dove. Pa zar to, braćo moja draga, nije veličina, veličina Božijeg poslanika, ali se da to veselam. Isto tako, Boži poslanik, rekli smo koliko je funkcija obnašao, koliko je bio zauzit. Razboli se židovski dječak. Nije Ebu Bekru, nije Omeru, nije Ali, njegov unuk. Razbolio se židovski dječak. Boži poslanik nađe vremena da ga obiđe na smrtnoj postelji. Hadis kod imama Buhari je 100% vjerodostojan. Pa kada je vidio da to dijete umire, kaže, primi islam, spasi se. Pa je dijete pogledalo u svog oca pa mu kaže,
prihvati ono što ti nudi Ebul Kasim, pa je dijete prihvatilo islam u zadnjim momentima svog života. Pa je Božji poslanik izišao iz kuće i kaže: hvala Allahu koji ga je mojim sebebom spasio vatre džehennemske. Pa je imao Muhammed alejhi selam vremena da obiđe bolesno židovsko dijete. To vam je Muhammed alejhi selatu ve selam. Kada je činio hidžu, pazite, napuštaš Meku, ostavljaš svu svoju kuću i svoju zemlju, svu svoju imovinu, ljudi te progoni sad zbog vjere, on nije htio da im uzvrati zlom na zlo. Ostavio je Aliju jer je Božji poslanik bio i prije islama povjerljiv. Pa su kod njega ljudi, Mekelije, nevjernici, ostavljali stvari kao da čuva, kao, ajde kažemo, on je bio povjerljiv. Pa je ostavio Aliju, kaže, ostani ovdje iza mene, razduži ove stvari svakom i onda i ti dođi učini hidžu. Pogledajte Allahovog poslanika, zar nije mogao reći, pa oni su mene protjerali, uzeli moju kuću, uzeli moju zemlju, pa uzet ću nešto i ja od njih. Nije to moglo stati u obraz Božijeg poslanika, ali i salatu wasalam. Isto tako, onog dana kada ga je Allah uzvisio, pa je došao kao vojskovođa u Meku, nakon 10 godina osvojio Meku, prije toga ga psovali, vrijeđali, udarali, 3 godine bio u izolaciji, nije imao šta da jedi, tukli, davili, nema šta nisu radili. Pa je došao, Allah ga uzvisio kao vojskovođa. Pa kaže Mekelijama, svim onima koji su ga mučili, šta mislite šta ću s vama uraditi? Mene da je neko vrijeđao sve jednog po jednog od vama. E, sjećaš se onog dan, sjećam, hajde malo te fastaš. Ja svakog tako. A Božji poslanik alejhi selatu ve selam kaže, inne kuntu laqa. Danas ste svi slobodni, ja, Meka koja ga je protjerala, uzurpirala njegovu imovinu, Meka koja ga je mučila i gladnog i žednog, on kaže, svi ste slobodni. Dajte mi taj primjer drugi u historiji, da je neko tako ušao u neki grad i da je rekao ljudima, svi ste slobodni. To nema nigdje, zapamtite. Čitajte siru i biografiju i čitajte historiju Nuh alejhi selam do danas, to niko nije uradio si Muhammed alejhi selatu ve selam. Ljudima koji su ga tako mučili, protjerali, da im vrati tako. Inne kuntu laqa, idite, svi ste slobodni. Pogledajte njegov odnos prema onima koji su ga vrijeđali. Otišao je Božji poslanik u Tajif, Tajif je od neke 100 km. Pješici, da ih pozove u islam. Želeći njima dobro da se spasi, da ne idu u džehennem. On gore otišao, oni nagovorili omladinu da ga kamenjem istjeraju iz Tajifa. Razbili mu glavu, raskrvarili ga. Šta misliš da ti negdje odeš u neku ulicu i pozivaš ljude u vjeru i on te kamenje natjeraju? Šta bi rekao? Da Bog da vam se za tjeme nestalo, za Bog da vas nestalo. Dolazi mu melek sa Džibrilom zadužen za brda. Hadis kod imama Buharije, pa kaže, gospodar tvoj je čuo šta je tvoj narod tebi rekao. Naredi mi ako hoćeš dva ću brda spojiti na Tajif. Ja, kako bi ga ja spojio fino? Kaže Allah poslanik, ne, kaže, nadam se da će Allah iz njihovi kičmi izvesti narod koji će Allah obožavati. To je Muhammed alejhi selatu ve selam, što nam zapadnjaci o tome ne pričaju, što nam te predaje ne citiraju. E, do njih vjerovatno još nisu došli. Isto tako, idemo dalje. Pogledajte danas, svijet cijeli govori, mi smo govorili, znači, o Božijem poslaniku, pa njegov odnos u raznim kategorijama ljudi, hajmo otići u jedan drugi svijet, odnos Božijeg poslanika prema životinjama. Danas ljudi postavljaju rezolucije, ama mi imamo rezolucije prije 1400 godina koje je ispisao Muhammed alejhi selatu ve selam. Kaže Allahu poslanik, žena je ušla u vatru zbog mački. Zbog mački u islamu možeš džehennem zaraditi. Kaže, zatvorila je, nije je nahranila, niti je pustila da sama sebi nađe hranu, pa je ostavila tako dok nije uginula, pa je zbog toga u džehennemu završila. U drugom hadisu kaže Allah poslanik, Allah Dželešanu je oprostio prostitutki. Ima li gori grijeh na planeti prostitucija? Išla je, kaže, iz Benu Israila, žena prostitutka, išla je, kaže, kroz pustinju, pa je vidila psa kako je žedan do te mjere da liži vlažnu zemlju oko bunara. Pa je ta prostitutka sišla, zakvačila vode u svoju mestvu i donijela psu i nahranila ga, napojila ga, pa je Allah Dželešanu zbog toga oprostio grijeh. Ja, Rab, pogledajte Islama. Jedne prilike, kao što došlo, jer dosto na hadisu, Božji poslanik je
bio sa jednog od ashaba, pa je ušao u jednu baštu, palmovinu. Pa je ugledao devu. Pa kada ga je deva vidjela onoga koga je Allah poslao kao milost svjetovima, počela da ruči, počela da plaći. Ja, da. Pa je došao Boži poslanik i stavio svoju ruku na nju, pa je prestala da plaći. Pa kaže Allah poslanik, ali se vratu u sedam, ko je vlasnik ove devi? Pa je došao jedan mladić, kaže jas. Kaže, bojte se Allaha u pogledu ovih životinja koje vam je Allah dao u posjed. Ona mi se sad žalila da je patiš gladnom i da je pretovaraš. I nema, neko dođe danas i govori nam o pravima životinja. Ama, mi imamo prava životinja prije 400 godina. Ali teško to progutak da mi reknemo, mi smo to čuli od muslimana. To je, braću moja draga, samo jedan mali dio života Božih poslanika. Da mi vidimo kako su njegovi ashabi živjeli sa njim, zašto? Jer su i oni od krvi, od mesa. Oni nisu dobivali objavu. Da vidimo kako su oni živjeli s poslanikom. I opet moramo rezimirati. Jedne prilike, Allahov poslanik je vidio čovjeka da nosi zlatni prsten, kao što nosi velik broj Bošnjaka. Pa je došao Boži poslanik, uzeo prsten iz čovjekovi ruke, skinuo ga i bacio ga. Pa kada je otišao Boži poslanik, kažu ljudi tom, kaže Allahov poslanik u hadisu, zar neko od vas da uzme, kaže, žeravicu i drži je u ruci. Aludirajući da je zabranjeno nositi zlato islamu. Pa kada je Boži poslanik otišao, kaže ashabi, uzmi taj prsten, nemoj da više nosi na ruci, stavi u džep i dadi svojoj ženi. Da uzmem, kaže, prsten koji ga je bacio poslanik, ma nemoguće, kaže. Samo što ga je poslanik bacio, ma neću da ja, kaže, više nikad. Pogledajte pokornost. Kako mi danas veoma lako padamo u krupne grijehe. Ashabi nisu htjeli da uzmu prsten koji ga je poslanik bacio. Halal da uzmem, ali nije htio. Isto tako, jedne prilike Boži poslanik klanja. Pa u namazu, u pola namaza, Boži poslanik skinuo svoju mestu, svoju cipelu i bacio. A sami u namazu, kad su to vidjeli, oni ne znaju ništa. Odmah svi svoje cipele skinuo i bacio. Boži poslanik je preko sela, vidi oni skinuli cipele. Šta je bilo, što se skinuli cipele? Pa mi kaže, vidi, ti skinuo i mi skinuli. U njih nije bilo filozofije kao kod nas. Kod nas kaže, je li veliki grijeh ili je mali, je li kamata, mora cikak u dženec kamatu muči. U njih nije bilo filozofije, nije vidjeli ti istinu i mi istinu. Ama kaže, meni je došao Džibril alejhi selam u namazu, pa mi je rekao da na mojim cipelama ima neđaseta, a ne može se klanjati u obući koja ima nečistoći, pa sam ja skinuo, vi niste trebali skinuti. Ali pogledajte kako kod njih, zato su uspjeli, tako mi Allaha. Ko hoće uspjeh, samo ne bude pokoran Allahom poslaniku alejhi salatu wasalam. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Ko okrene glavu od knjige moje, teškim će životom živjeti. Allah mi je jednostavna formula. Kad god je teško u životu, nešto ide, problemi. Gdje si ti naspram Kur'ana? Gdje si naspram sunneta Božih poslanika alejhi salatu wasalam? Allah Dželešanu kaže, ko okrene glavu od knjige moje, teškim će životom živjeti na dunjalu. Isto tako, znalo se desiti kada je zabranjen alkohol, da je bilo ashaba koji su podigli čašu da popiju. Kaže ashab, halo, zabranjen alkohol, odmah bacaj. Kod nas bilo, čekaj da popijem pa ću da idemo provjeriti. Kod ashaba nema provjeri, je zabranjen. U namazu dolazi čovjek, ljudi klanjaju, okrenuli se prema Jerusalemu. I dva rekiata klanjali, i kindije namaza, i oni muku namaza, kaže, gotovo je sad, već ljudi klanjaju, sad će klanjaju, završi gotovo. Kaže, tako mi Allaha, ja sam klanjao jutro saba sa poslanikom, mi smo se okrenuli ka Meki, promjena kibli. Oni odmah u namazu, hođa prošao ispred njih, i odmah se okrenuli u namazu, da ona dva rekiata klanjaju prema Meki. Zato su uspjeli, ključ nije ovog uspjeha je zato što su samo mi smo čuli i mi se pokoravamo. Isto tako, braću moja draga, oni su bili spremni sebe, svoje osjećanje, želje, ljubavi počiniti Božijem poslaniku. Kaže Enes radijallahu ta'ala, u jednom sam bio kod jednog čovjeka na večeru. Pa sam vidio poslanika kako po šerpi traga za tikvu. Volio je Božji poslanik tikvu. Pa gdje god vidi, on dopati. Kaže Enes radijallahu ta'ala, ja prije nisam volio tikvu. Kad sam vidio da poslanik voli tikvu, ja sam odmah zavolio tikvu. Ja rab, kakve su to duše. Omar radijallahu ta'ala kaže Allahu poslaniku,
ja sam, ja kaže, volim tebe, Boži poslaniće, najviše osim sebe. Sebe volim više od tebe. Kaže mu Boži poslanić, la ja, ne može, moraš me voliti više od sebe. E kaže, nisam znao, sad te volim više od sebe. Odmah! Ja, rab, zato su uspjeli, zato su uspjeli. Oni su svoje osjećaje odmah automatski mijenjali. Instalira, reinstalira, odmah. God naš čovjek da ostavi drinu, treba mu 16 godina. Pa mogu, pa ne mogu, pa dim kroz uši, pa dim kroz nos. Halo, neću od sutra i gotovo. Ej, dok se ja porodim 16 puta. Pogledajte kako su ashabi, semirna, wa'atana, čuli su, pokorajaju se i završena stvar. Isto tako, ljubav prema poslaniku je neopisiva. Dolaze jednoj ženi nakon bitke na Uhudu gdje je ubijeno 70 ashaba, pa joj kažu, poginuo je tvoj muž, poginuo je tvoj sin i poginuo je tvoj otac. Imaju li tri veće kategorije za ženu? To je žena, bolam, žena je mehka, žena je lagana. Kaže, ubijeni su. Kaže ona, dobro, a šta je bilo s poslanikom? Kaže, on je živ, alhamdulillah, ne vjerujem, kaj hoći da vidim. Kad je vidjela Božijeg poslanika, kaže, svi musibeti nakon tebe su malehni. Ja, rab, kakva su to srca? Kakva su to srca? Ubijen joj muž, ubijen joj sin, ubijen joj otac. Ali kaže, samo da vidim poslanika, ali se da tu se... Svi musibeti nakon njega su malehni. Isto tako, braću moja draga, bio je sahaba koji kažu, toliko smo voljeli poslanika, toliko smo ga gledali sa žudnjom, da sad kad bi mi rekao da ga opiši, ja ga ne bi znao, kaže, opisati, jer se nisam mogao nagledati Božijeg poslanika, ali i se da to se nam. Na kraju, zadnji dio predavanja, možda i najbitniji, nakon što smo vidjeli ko je poslanik, nakon što smo vidjeli mali djelić, kako su ga slavi, voljeli i slijedili, da vidimo, braćo moja draga, kakve su naše obaveze prema tom Allahovom miljeniku. Prva stvar, moramo vjerovati u njega. Šta znači vjerovati? Da vjerujemo da je poslanik, da vjerujemo da je posljednik, da vjerujemo da je njegova poslanica derogirala sve prijedodne poslanice. Inne dine, inda Allahi, el Islam, kod Allaha, mi ne govorimo na zemlji, kod Allaha, jedina vjera je prihvaćena Islam. Pa je vjera Islam s kojim je došao Muhammed alejhi salatu vesselam derogirala prijašnje poslanice. Jedne prilike Božji poslanik je vidio Omera kako čita stranicu Tevrata. Pa je se naljutio, kaže Omere, da je Musa alejhi selam živ, ne bi mu preostalo ništa osim da mene slijedi. Isto tako, braćo moja draga, moramo se paziti, danas živimo u vremenu kad nam drugi kazuju šta je sunnet, pa se ljudi nekada ismijavaju sa sunnetom, ljudi se ismijavaju sa bradom, ljudi se ismijavaju sa kratkim nogavicama. Ja neću ovdje da govorim o propisima, ali ako nešto ne znaš, šuti. Ako nešto ne znaš, šuti, jer to može biti ismijavanje sa sunnetom Božijeg poslanika, ali se radimo sram, a ismijavanje sa sunnetom je veliki, veliki grijeh, a da ne rekne može biti nešto veće od toga. Pa insan treba da pazi, kada vidi nekog muslimana da nešto praktikuje, da pita šta to radiš, na osnovu čega, a ne da se ismijaje, jer je to opasna stvar i naša obaveza da pazimo na sunnet. Isto tako, naša obaveza je pokoriti se Allahovom poslaniku. Imate sad jednu teoriju u Bosni, samo se, kaže, vjera uzima iz Kur'ana. Ja, rab, kako ćemo klanjati? Nigdje u Kur'anu ne piše koliko ima koji namaz rekijata. Pa ova vjera je zasnovana na Kur'anu i na sunnetu. Kaže Allah dželešanuhu, ovi koji vjerujete, pokorite se Allahu i pokorite se njegovom poslaniku. Kaže Allah dželešanuhu, oni koji se pokori Allahu i koji se pokori poslaniku, oni će biti u društvu sa poslanicima, sa dobrim ljudima, sa šehidima, sa iskrenim. Tako mi Allah, da nema druge koristi od pokornosti Allahu i njegovom poslaniku, osim da sutra na sudnjem danu budeš sa Muhammedom alejhi selam, da budeš sa Jusufom alejhi selam, da vidiš tu ljepotu, da vidiš Junusa alejhi selam koji je bio u utrobi ribi, da vidiš Ibrahima koji je bio u vatri i nije izgorio, da vidiš Musa alejhi selam koji je razgovarao sa Allahom, da budeš sa šehidima, sa Hamzom, da budeš sa Ebu Bekrom, da budeš sa Omerom, da budeš sa Halid ibn Velidom.
Kaže Allah Dželešanu, onaj ko se pokori Allahu i ko se pokori poslaniku, bit će u guštu sa poslanicima. Isto tako, jedan veoma bitan hadis, zapamtite ga večeras. Nisam želio da vam ističem neke stvari, ali ovaj hadis zapamtite. Kaže Allahu poslanik, svi sljedbenici mog umeta će ući u džennet. Elhamdulillah, treba vam ništa bolje. Svi sljedbenici mog umeta će ući u džennet, osim kaže oni koji odbiju. Ja, rab, zar može neko odbiti da ode u džennet? Ima, ima, kaže Boži poslanik, alejhi salatu wasalam. Ko mi se pokori, taj će u džennet. Ko mi bude nepokoran, taj je odbio. Nije rekao, kaže, taj je odbio, da mu sam si krivi, što se nisi pokorio. Vraćamo se još jednom na hadis, kaže Allah poslanik. Svi sljedbenici mog umeta će u džennet. Osim oni, kaže, koji neće, odbijaju. Kaže, sam ja, rab, a sahab, zar da odbije neko u džennet? Kaže, ko mi se pokori, ko čuje hadis, pa živi po njemu. Taj će u džennet. Onaj kaže, ko bude nepokoran, taj je odbio da uči. Sam, upo sam se odbio. Isto tako, braću moja draga, nakon, znači, vjerovanja u poslanika, nakon pokornosti dolazi ljubav. Dolazi ljubav prema Božijem poslaniku, a neće se vratiti u sedam. Kaže Allah poslanik, zapamte, ovo je druga stvar noćas koju trebate zapamtiti. Dolazi jedan čovjek iz pustinje. I kaže Allah poslaniku, onako pitanje, iznenadno kaže, kad će sudnji dan poslaniće? Kaže Allah poslanik, jer ne zna Boži poslanik kad će sudnji dan, ne zna ni Džibril, ne zna niko osim Allah. Kaže, ma bolam pametnije ti da pitaš nešto drugo. Šta je? Šta si ti, kaže, pripremio za sudnji dan? To je bitnije. Ma kaže Allah poslaniće, nisam nešto puno pripremio. Klanjam, postim, ali ništa nešto ogromno. Ali, kaže, moje srce je prepuno ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku. Kaže Allah poslanik, veliko pravilo i pazite, ovo je opasno. Entena men ahbebte, ti ćeš biti na sudnjem danu s ovima koji voliš. Danas koga voliš? Ako voliš igrače, pjevače, manekenke, glumce, sa njima ćeš biti na sudnjem danu. Sprijem se, već danas njihov dres da na sudnjem danu nosiš. Tako mi Allaha, svaki dan se prispitaj da usliš koga voli. Ok, a čovjek kaže, ovaj igrač je dobar, ok. Ali, da maštam, da ga ja sam vidio ljude kako lete da mu neki igrač dadne autogram. I poslije šta? S autogramom u džennet. Valaj, nećeš. Ne veriš s autogramom ni od Perezića, ni od Zakrata Kuzovića u džennet, osim sa imanom i sa djelima. Ente na men ahbebte, dobro svoje srce provjeri koga voliš jer će sa njim biti na sudnjem danu. Viš ti ja sad crtat koga trebaš voliti? Trebaš voliti Muhammed alaihi salatu wasalam, trebaš voliti ashabe, trebaš voliti supruge Božije i poslanika, trebaš voliti čestite, moralne, pobožne, iskrene, takvi se voli. Isto tako, braću moja draga, jednog ashaba u Mekki, Božji poslanik učinio hidžru, on ostao. Bio siroman, nije mogao učiniti hidžru, pa ga zarobili i odvedli da ga ubiju. Pa mu dolazi Ebu Sufjan, prije što je primio islam Ebu Sufjan. Pa u tim najtežim momentima, hoće da mu odrežu glavu, kaže, ja Zejdu, o Zejde, hajde budi iskren, kaže, molim te Allahom, gdje mi djecu. Bil, kaže, sad ti volio da si sa ženom i djecom, a da mi Muhameda ubijem. Slušaj opet, ja da. Ne bi, kaže, Allah mi volio da je tam Muhammed sad u Medini, da on ide putem da ga ubode trn, a kaže da sam ja sa svojom ženom, kaže, finom i ugladovim. Da ga samo ubode trn, kamo da ga ubijete. Kakva je to ljubav bila, ja rab. Kakva je to ljubav, ja rab, bila. Allahu poslanik, alaihi salatu wasalam, kaže Allahu poslanik, la yu'minu ahadukum, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi, waladihi wan nasi ajma'in, niko od vas neće biti pravi vjernik potpun dok ne bude volio mene više od svoga babe i svoga djeteta i svih ljudi na planeti. Pa evo vam ovaj hadis i razmišljajte o njemu, gdje je ljubav Božijeg poslanika, gdje će se dati poslan, a na govijestu je Božijeg poslanik. Da će doći poslije njega ljudi, kaže Allah poslanik, doći će poslije mene ljudi koje nisam vidio. Neko od njih bi volio da me vidi više nego cijeli dunjaluk. Pa vidite da li ste od njih. I za kraj, zaista za kraj, pokazate li te ljubavi. Mi svi većinom odemo negdje, poslušamo možda neku kasidu, možda i neki mevlud, počnemo plakati, volimo poslanika, da. Ali da vidimo da li je naša ljubav prava i time ćemo završiti naše druženje. Pravi pokazatelj ljubav Božijeg poslanika, ali se dati o se nam, jeste slijeđenje njegovog sunneta.
To da mi nekad zaplačimo kad slušamo neku kasidu, to je nešto drugo. Ali gdje smo mi od sunneta Božijeg poslanika? A kako ćemo naučiti sunnet? Da iščitamo Buhariju, da iščitamo Muslima, da iščitamo Rijadu Salihin i tako dalje. Pa bilo koji hadis da nađemo, da ga pokušamo uprakticirati u svome životu. Isto tako, koliko smo spremni da se pokorimo onome što traži. Treća stvar. Ljubav prema poslaniku se ogleda u donošenju salavata na poslanika. Ja, Rab, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kaže Allah ovo poslanik. Zamislite, da vam neko sad kaže, sutra ćete neki prijesednik bilo koje velike države, sutra će tebe, tvoje ime spomenuti na nadnevniku. Samo će kazat, ja znam Pezića, to je moj friend. Ja bih eto dana lepio, ne bi spuštao se na zemlju nikako. Halo, bio sam na TV-u, čoveče. Kaže Allah poslanik, ko donese salavat na poslanika, ali se nam kaže Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Allah dželešanuhu, iznad sedam nebesa, na njega donese 10 salavata. Ja, rab. U auto se voziš, jel ti je špriči, voziš auto, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Šta misliš da započneš svoj dan svaki salavatom na poslanika? Kakav bi tu veričet bio? Ma daj ti da ja malo odvrnem muziku, da ja malo da prozori poispadaju u kući i vi ćeš onda veričeta u kući. Kad šeitani tu ufate i kolo igra. Pa sad žena kroz prozor, sad dijete kroz prozor. Pa dje neće lepit neko kroz prozor kad je kuća puna šeitana. Započni svoj dan salavatom na poslanika, alejhi salatu wassalam, dovom i tako dalje. Jedan ashab. Šta znači, šta je ashabima značilo da ga Allah spomini? Jedan ashab Božji poslanik mu kaže, Allah mi je naredio da ja tebi proučim suru Lende kulinne dine kefru sura El Bejdine. I pogledajte šta je ovom ashabu zapilo za oči. Šta bi nama zapilo za oči? Pa nelogično je, gdje će poslanik njemu učiti suru? Kaže ovaj ashab Allahu poslanik. Kad je tebi to Allah naredio, je li on spomenuo moje ime? Kaže, jes. Njemu je bio najveći uspjeh na planeti da je Allah izgovorio njegovo ime. A mi imamo svakim danom priliku da Allah izgovori naše ime. Donoseći salavate na Allahu poslanika, alejhi salatu wassalam. Ali daleko smo mi od toga. Znamo mi pjesama od raznih pjevačica, da ih spominjem jer neki hoće da me tuži. Znamo mi toga mnogo, ali salavat, nažalost, ne znamo do njih. Ja rab, koliko smo daleko od sunneta Božijeg poslanika. Isto tako, voliti one koji poslanik voli, prezirati one koji poslanik nagovijestio da se preziru. Imate ljudi koji radi opasne grijehe. Božji poslanik kaže, ko uradi to i to, on je proklet. Ko uradi to i to, on je kod Allaha voljen. Pa treba voliti takve osobe. Isto tako, ljubav njegove porodice. Njegove supruge, njegovu djecu. Čovjek ih mora voliti zato što su ashabi i zato što su porodica Božih poslanika, ali se da to se nam. Ljubav prema njegovim ashabima. Nažalost, sad imate ovdje, alhamdulillah, valjda i nema, ali po Bosni imate jednu sektu, opasnu sektu, koja rani svoju dušu, psujući Ebu Bekra i Omera. Ja, rab, ne diraj nam u Ebu Bekra i Omera! Kroz moju krv, kroz moje vene teče krv na kojoj piše Ebu Bekr i Omer. To se ne smije dirati. To su najveći postulati vjeri. Pa ljubav prema ashabima, ako voliš ashabe, znaj da si na haku i na istini. I za kraj, dvije stvari, da podučimo našu djecu sunnetu Božih poslanika. Šta naša djeca znaju o poslaniku? Dolazi ona anketa u Sarajevu, ja gledam svojim očima. Kaže jednom našem Bošnjaku, kaže, de nam nabroj 5 igrača Barcelone, nije to ona anketa tamo iz Maroka, iz Bosne. Kaže, hoćeš li iz prve postave ili ćeš iz rezervne postave? Ja, rab. Sam što još ti rekao, ćeš broj čarapa da ti kažem. Kad je on to nabrojio siroma, kaže on njemu, a možete nam gospodine 5 ashaba nabrojati? Ili što pa nije, šta je riječ ashab? On ne zna šta je ashab. Ja, rab, to je naša omladina. Pa našu dječicu, da ih podučimo sunnetu Božijeg poslanika, ali se da to se nam kroz Rijadu Salihin, kroz Buhariju, iščitavajući knjige, životopis Božijeg poslanika i za vas ovdje na kraju.
kao što je spomenuo gospodin prije mene, da budete najbolji ambasadori Islama, da u narodu, u vašem okruženju, u najboljem svjetlu, praktično, pokažete šta je sunnet Božijeg poslanika, pa te komšija upita, šta je to što si mi poslao pola kila pečenja, kažeš, tako nas uči Božji poslanik, ali selam, rekao je da donosimo hranu svojim komšijama. Pa budite ambasadori Islama, praktično pokažite zapadu koji je bio Muhammed a.s. Molim Allah Đelešan da nas učini od istinskih sljedbenika Muhammed a.s. Molim me stvarno tada da oprosti grijehe, da nas učini u džennetu druž sa Božim poslanikom a.s. I na kraju, subhaneke, Allahumma radi hamdike, ešhedu in la ilaha illa ente, estagfiruke, wa etubu ilaik.